U sportsko-rekreativnom centru Kolubara za vikend je održano prvenstvo Srbije u low kicku u svim uzrasnim kategorijama u muškoj i ženskoj konkurenciji. Takmičenje je bilo veoma uzbudljivo, ljubitelji kickboksa su u dvorani Kolubara u Lazarevcu imali šta i da vide. Čestitao bih domaćinima na odličnoj organizaciji šampionata, jer ovo je bila odlična promocija kickboksa, rekao je predsjednik Kickboks Saveza Srbije Duško Basrak i dodao: "Imali smo izuzetno masovno takmičenje i to je od značaja, jer iz široke baze takmičara uz kvalitetan rad i naše iskustvo taj kvantitet možemo da pretočimo u kvalitet kako bismo i u budućnosti sa velikim takmičenjima donosili medalje. Nastavljamo sa sprovođenjem našeg plana i programa. Trenutno fokus je na što boljoj pripremi reprezentacije za učešće na Balkanskom prvenstvu koje se od 31. maja do 2. juna održava u Crnoj Gori", zaključuje Basrak. Niški kickbokseri bili su najbolji u Lazarevcu.